Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, Alen Šeranić, posjetio je u Bečićima djecu koja se nalaze na ljetovanju u okviru programa Socijalizacija djece Republike Srpske 2019. Realizacija projekta u okviru kojeg će 1800 mališana iz cijele Republike Srpske u 14 smjena ljetovati u Bečićima počela je 20. maja. Projekat realizuje Javni fond za dječju zaštitu uz podršku Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. U Bečićima je naša Sanja Vučinić. U crnogorskom ljetovalištu u Bečićima trenutno boravi 138 djece u sklopu projekta Socijalizacija djece Republike Srpske iz 6 opština. Osmisi na licima kod djece, radost zbog novih poznanstava, svakako najbolje govore o važnosti ovoga projekta. O tome ćemo razgovarati sa ministrom zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, gospodinom doktorom Alenom Šerenićem. Dobar dan. Dobar dan. Ono što je zaista bilo interesantno da su djeca pripremila zaista kvalitetan program, pokazali su svoje brojne talente, ali ono što je nama bilo najinteresantnije, ste vi u potpunosti učestvovali u toj priredbi. Pa zasigurno, mislim, trud djece kada ona to pokažu i kada svoju tu pozitivnu energiju nesu u sve ono što radi i što ostvaruju, ne može da ostane pored vas. Jednostavno morate da se priključite. Tako da smo evo imali prilike da sa djecom sa Pala odigramo i kolo, da sa djecom iz Rogatice odigramo i fudbal, sa djecom iz Čajniča smo crtali, ja sam čak evo i bio model njima, tako da mislim da je bilo odlično i stvarno da su djeca sa oduševljenjem prihvatila ovaj njihov boravak ovdje koji mnogo znači, ne samo za njih, nego i za njihove porodice, što je najvažnije i što treba da činimo i da radimo i na tom putu da očuvamo porodicu. Projekat socijalizacije djece Republike Srpske zaista je značajan ne samo za Republiku Srpsku, već i za šire. Srpska zaista je ponosna na taj projekat, jedinstven je ovakvog tipa u regionu i možemo slobodno da kažemo najhumaniji projekat vlade Republike Srpske. Apsolutno ste u pravu. Ovo je projekat koji traje od 2002. godine. Od te godine vlada Republike Srpske u potpunosti podržava ovaj projekat. Znači, projekat ove godine traje od 20. maja do 21. septembra, tako da je 15 ili 16 smjena u okviru cijelog projekta i djeca iz cijele Republike Srpske, njih 1800 treba godine učestvovati ovdje. Ono što je opet dobro je što su grupe mješovite, dolaze iz različitih sredina iz Republike Srpske, tako da se rađuju nova prijateljstva, nova poznanstva, nekad i neke ljubavi, što je odlično. Tako da djeca u potpunosti primaju ovaj projekat, prihvataju ga i učestvuju u njemu. Ono što je važno je što ovaj projekat čini jedan aspekt socijalne uključenosti iz razloga što djeca iz različitih kategorija i slojeva društva iz Republike Srpske, ne razlikujući nikoga, dolaze u ovaj projekat. Imamo tu najtalentovaniju djecu iz Republike Srpske, imamo tu djecu iz ugroženih porodica, djecu koja su ometena u razvoju i svi oni zajedno učestvuju u programu, u aktivnostima, uče da plivaju, provode se na plaži, pripremaju razne žurke, učestvuju u radionicama, dijele svoja iskustva i znanja i iz tog razloga ovaj projekat čini mnogo njima. I možda je ovo baš prilika da upravo iz tog razloga pomenem ne samo njih, nego i njihove vaspitače, psihologe, defektologe i cijeli tim ljudi koji dolazi ovdje od animatora i naših studenata sa DIF-a, kako iz Istočnog Sarajeva, tako i iz Banja Luke. I moram stvarno njima da se zahvalim, ne samo ovoj smjeni koja je ovdje, nego svima njima koji zdušno podržavaju dugi niz godina ove projekte i pozivam sve mlade ljude, sve studente upravo ovih grana da se priključe i učestvuju u ovom projektu kako bismo djecu omogućili što kvalitetniji boravak ovdje. Upravo tako, jeste da je najljepši projekat, ali zasigurno i najteži za realizovati. Već ste i pomenuli da su tu djeca iz socijalno ugroženih porodica, djeca sa ometena u razvoju, ali i ove godine svakako da pružamo priliku i djeci sa talentima, nekako baš talentovanoj djeci naše Republike Srpske, da također i oni dođu da se priključe ovome projektu, da se i oni zapravo druže sa takvom djecom, da svi zajedno pokažemo kako možemo mnogo da uradimo, kako zapravo na mladima svijet ostaje. Tako će biti i ove godine, vlada podržava i dalje mlade ljude u svim mogućim projektima, ili tako? Tako je, tako je. Ovo je samo jedan od projekata u kojem vlada Republike Srpske učestvuje. Niz je tu projekata koje kroz različita ministarstva, bilo od ministarstva prosvjete i kulture ili ministarstva porodice i omladine i sporta, omogućavaju talentovanoj djeci da dostignu svoj puni potencijal i puni razvoj. I tu jeste uloga vlade Republike Srpske, same Republike Srpske kao naše zemlje, da im omogućimo sve to. Upravo kroz ovaj projekat mi ćemo gledati kako možemo u nekom narednom periodu i ga naprijedimo.
imamo. Objekat u kojem djeca borave, ja bih sad pozdravio i roditelje iz Prijedora, iz Milića, iz Rogatice, Čajniče, da im kažem da djeca borave u bezbjednom objektu, da sve preduslovi za njihov boravak su ovdje ispunjeni. Tu su timovi u ovom slučaju iz Doma zdravlja iz Bijeljine koji budno prate zdravlje naše djece, adekvatna je ishrana, sve je prilagođeno njima i njihovim potrebama i naravno da u tom smislu gledamo kako da obezbedimo ono što je još moguće bolje u nekom narednom periodu. Fond za dječju zaštitu Republike Srpske i direktor stoje u svakom slučaju na čelu ovog cijelog projekta. Već smo razgovarali o nekim novim idejama za naredni period, šta, kako i na koji način možemo da unaprijedimo boravak djece ovde, ukoliko je moguće da proširimo opet broj djece koji dolaze u ovaj objekat. Tu smo razgovarali sa upravnikom ovog objekta Užice u Bečićima, kojim ovom prilikom se također zahvaljujem. Znači, to je jedan veliki, veliki tim ljudi koji stoji za sve ove djece i naših porodica u Republici Srpskoj. Da ih podržimo u svakom slučaju, je li tako? Apsolutno, apsolutno. Hvala vam, ministre, mnogo na gostovanju. Hvala vama.